u slobodno vrijeme. Biciklistički klub Zmaj od Bosne iz Tuzle osnovan je u decembru 1993. godine i u međuvremenu je postao jedan od najtrofejnijih sportskih kolektiva u našem regionu. Osim što putuju na takmičenja gdje ostvaraju zavidne rezultate, sami organizuju dvije međunarodne trke u našem gradu. Do sada 21 trka posvećena ubijenima na Kapiji 25. maja 1995. godine i 8 memorijala posvećenim stradalim biciklistima u svijetu. Kako nam je kazao trener Zmaja od Bosne Hajrudin Trle, nastoje da budu aktivni u svim društvenim sferama. Kad je u pitanju ekologija, tu smo isto poznati po tome da smo ekološki sport, to svi znaju, a kad je u pitanju ekologija, uključujemo se u sve akcije ekološke, trudimo se maksimalno da pokažemo javnosti da je biciklizam najzdraviji sport, ali i najzahtjevniji, a na našu žalost kod nas je i najopasniji, pošto ovdje kod nas mediji da ne propagiraju biciklizam, o biciklizmu se veoma malo zna, ali zahvaljujući, kažem vama, utuzli se koliko toliko zna o biciklizmu, ali građani bi trebali da znaju da je biciklizam stvarno zdrav sport i da se uključe što više, da su što aktivniji, ne moraju oni se baviti aktivno i takmičiti. Nek dođu ovdje se druže, evo mi radimo i maniku, mi imamo više vrsta, ne samo takmičarskog dijela, imamo od školskog programa, tog servisnog programa i takmičarskog programa, tako da smo raznovrsni u svim tim segmentima života. U klubu je 25 licenciranih takmičara, svi su amateri, jer da bi bili profesionalci potrebno je obezbijediti financijska sredstva i sponzore, što je u Bosni i Hercegovini jako teško. Mnogo je talenata, od kojih trener Trle izdvaja mladog Huseina Selimovića, kako kaže, najboljeg takmičara u Evropi u kadetskoj konkurenciji, od kojeg očekuju puno u karijeri. Osim toga što su svih generacija, članovi Zmaja su iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i nekoliko evropskih zemalja. Imamo takmičare iz Belgije, Njemačke, Italije, Austrije, Hrvatske i Srbije. Imamo iz 8 bosansko-hercegovačkih gradova. Naš kapitan je Dragiša Jović iz Bijeljine. Mi se ponosimo tim. Mi imamo vozače od Bijeljine do Bihaća. Mi smo potom jedini prepoznatljiv klub, ne ovdje u regionu, nego sigurno u Evropi, a čisto amaterski klub. A što ti takmičari dolaze? Dolaze ovdje kod nas za garantovano druženje i za garantovan vid učenja. I vid prepoznavanja prijateljstva, druženja, što je najbitnije. Kod nas se ne gleda ko se kako zove, kod nas se gleda ko je kakav kvalitet. To je u biciklizmu i to je biciklizam sport koji ne prizna granice. Mi smo sport poznat po tome da po cijelom svijetu ove godine Tour de France starta u Njemačku. Znači, to je doživljaj jedan najveći u tom momentu će biti u Njemačku. I Tour de France je najgledanija sportska manifestacija na svijetu, to vi slobodno možete provjeriti na internetu. Jer Tour de France kad završava samo na jedna etapa u Parizu, tu bude po par milijuna ljudi. Evo sad je trka bila obična, pa je 700.000 gledalaca bilo na startu trke. Znači da je biciklizam na zapadu popularan i to u pojedinim državama popularniji sport od svih sportova. Ja ne želim da pominjem sportske grane, ja kažem ovako realno, da se kod nas u Bosni i Hercegovini treba da gleda sport kao sport, a normalno kvalitet da ispliva. Osim treninga i takmičenja, dosta pažnje u klubu posvećuju druženju i učenju. Ovi koji god žele da se bave biciklizmom, ne moraju se baviti takmičarskim dijelom. Neka dođe, ako ima želju i volju da nauči mehaniku, bujrim, što bi se reklo, otvorena su vrata širom, neka dođe, ne smeta nam. Ako želi da se voza s nama, da uči nešto, i to je dozvoljeno, i te imamo treninge. Kad se vozamo, mi trenze imaju tako da može svako se priključiti i dobro nam došlo. Svaki građanin ili građanka cijelog svijeta u Zmaju od Bosne može da dođe da uči i mehaniku. Imamo mi i dosta programa i školskog. Mi kad idemo na trku, svako putovanje naše, sva priča se svodi na istoriju, geografiju, matematiku i bosanski jezik. Jer ja ponesem novine o nama koje pišu i svakom tom takmičaru dam da čita na glas taj članak o nama. To je vid bosanskog jezika. Onda se prepitujemo matematiku, to je broj dva. Onda istoriju, geografiju, poznavanje prirode i sve ostalo, objašnjavamo gdje, šta, kako, tako da ta djeca kada odrastu da znaju gdje su bili, šta su bili, šta su vidjeli, šta su prošli da nauče i vjerovali i ne vjerovali, da tvrdim da za taj dan više nauče
puno, puno toga nego u školu. Jer tu ima uzrast, kad se ide na takmičenje od 12 godina pa do 60. Pa tako da svako dopunjava. Razgovarajući sa članovima Zmaja, istakli su prije svega dobro okruženje i dobro društvo, koje preovladava na svakom treningu ili putovanju na takmičenja. Almir Mehidić je u klubu 2 godine i osim što trenira i takmiči se, pokazuje veliki interes za mehaniku. Od prije sam vozio nakon u klasičnom biciklu i počeo sam trenirati iz tog razloga što volim biciklo prvo. Jer da bi vozili, trenirali, kako se zove biciklizam, vi morate voliti biciklo, razumijete. Meni su privlačili, na primjer, prvo sam vozio Monty bike, ali nije to bilo. Više volim ove cestovne trke nego ovog Monty bike. Probao sam i Monty bike trke, ali nije to ko što, za razliku od cestovnih trka. Jer pravi biciklizam je cestovni, razumijete. Što se tiče Bosne i takmičenja, volio bi da ima više takmičara, na primjer, ko što u Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, evo da spominjem ove ovde zemlje, da ima više ovih takmičara nego ko što je veoma malo takmičara. Da to baš bude ono trka prava, jel? I volio bi da više se uključe taj djeca u biciklizam, da treniraju, eto. Jedan od najmlađih članova je 13-godišnji Kenan Mehmedović, koji se takmiči u konkurenciji mlađih kadeta. Slobodno vrijeme provodim kraj bicikla i volim da učim oko njega. Ja sam biciklizam počeo trenirati od pretprošle godine, znači prije 2 godine. Mlađi sam kadet i volio bi da ima još neko od mlađih kadeta da sa mnom trenira, a ne ovi stari. Volio bi da se zahvalim Hajrudinu Trlet, našem treneru, što nam je dopustio da treniramo i koji nam daje bicikla i opremu. Volio bi da ima više trka kod nas nego što ima u Srbiji tamo i da ima više takmičara mlađih nego starijih. Evo, kako ti je ovdje u klubu? Kako se osjećaš kad dođeš na trening? Kako ti je u ovom okruženju? Pa lijepo, Trlen, šef nas pita, na primjer, matematiku, historiju, geografiju, kad idemo na trke i ostalo. Alen Baručić se biciklizmom počeo baviti sasvim slučajno, ali se tu pronašao i nije se pokajao. Biciklizam vozim od mali nogu i često oni moti bajka, ali često sam počeo da vozim već nakon 2 godine, pri kraju godine, 2014. Zavolio sam to, slučajno sam upoznao, znači prošao sam ugrao se rana, upoznao sam trenera, pitao me da li želim da treniram, znači ono, odlučio sam, rekao sam da želim, trenirao sam, počeli smo zajedno treniramo, ja umire, Jeran, Almir, Hosein, zajedno smo nas veća počeli, vozili smo par trka po Srbiji, on je više vozio Hosein i po Stajan. Srbiji mnoge trke vozio i ovo je u naše. Sve u svemu odlično, znači nemam nikakve zamjerke, sve je super. Znači, volio bi da Vaković da nastavi i dalje. Što se tiče treninga, treniramo, ono, kako nam trener kaže, kako treba danas da prijeđemo, kako treba da se vozi danas. Svi vi koji volite svoje slobodno vrijeme provoditi na biciklu, vrata Zmaja su otvorena. Možete biti rekreativci ili takmičari. Obzirom da su bicikla za takmičenja skupa, za sve mlade od 12 do 18 godina, klub će obezbijediti i bicikl i opremu. Članarine nema, tako da i oni stariji mogu doći i okušati se u biciklizmu, a klub će uvijek nastojati da im pomogne na bilo koji način.